Hram u Riđici izgrađen je davne 1844. godine. Unutrašnjost crkve čine ikone i freske iz starog hrama, koji se nalazi u dvorištu crkve, a koje datiraju još iz 18. veka. Sama činjenica da je hram izgrađen čak 4 godine pre revolucije za Srpsku Vojvodinu, koja se odigrala pod vojstvom mitropolita Rajačića, a koji je nakon nje postao patrijarh, govori o tome da je Riđička crkvena opština jedna od najstarijih srpskih crkvenih opština na ovim prostorima. Meštani ovog najsevernijeg somborskog sela kažu da su ovde Srbi živjeli još pre velikih seoba, kada su Arsenije III. Čarnević i Arsenije IV. Šakabenta sa južnih delova naše današnje države predvodili narod i naseljavali predele današnje Vojvodine. Značaj crkve u očuvanju srpskog nacionalnog identiteta je nemerljiva, Riđičani su posebno ponosni na svoju parohiju. Hram je kroz vekove obnovljan više puta, ali se poslednji put ozbiljno radilo na rekonstrukciji crkve 1930. godine. Grad Sombor prepoznao je značaj ovakve religijske institucije, pa je iz budžeta za ovu godinu opredelio i novac za rekonstrukciju krova hrama. U toku je završna faza renoviranja, a gradonačelnik Sombora Antonio Ratković je obišao radove, dok ga je tom prilikom ugostio otac Mirko Božić, riđički sveštenik. Ukupno za finansiranje verskih zajednica u tekućoj godini grad je izdvojio 16 miliona dinara. Za izgradnju pravoslavne crkve u Kljajićevu izdvojeno je 5,5 miliona, za rekonstrukciju krova u Riđici 6 miliona, a 500 hiljada dinara će iz budžeta otići na uređenje unutrašnjosti hrama u Čonoplji.